U dnevniku televizije Trijem 16. decembra vašoj pažnji, poštovani gledalci, preporučujemo sljedeće teme. Predsjednik opštine UB Darko Glišić obišao danas asfaltiranu deonicu puta u Joševi kod Uba. Iz aneksa ugovora od 70 miliona, gdje je dogovoreno 12 puteva i dve ulice u gradu, u naselju Svinci, ovo je treći put koji se danas završava u Joševi, 521 metar. Nakon ovoga bi trebali da idemo u Vrhovine, zatim Lončanik, Vrelo i dalje po spisku koji se nalazi u ugovoru koji je još letos potpisan sa Elektroprivredom Srbije. I zbog ljudi koji evo ovih dana dolaze i imaju neke svoje zahteve, preko reda ne možemo. Dakle, ovo je letos dogovoreno i kad se ovaj red bude iscrpeo i oni koji su tada dogovoreni, možemo nastaviti dalje, stići ćemo svuda, ali eto, malo samo nekog strpljenja, jer mi nismo stigli, na primjer, za ovu godinu. Plan nam je bio i Vrhovinama i ovdje, da ovaj put koji od glavnog puta za Beograd, a u Vrhovinama za Valjevo, ide ka selu, ovdje prolazi kroz Milorce, Joševa i dalje ka Ljubiniću, da presvučemo novim kolovoznim zastorom i da popravimo i bankine i kanale, ali nismo to stigli da uradimo, jer se odužio nešto bio i posao ovamo u Pambukovici, još neki putevi koje smo, regionalni pravci koje smo imali, ali to je u planu za narednu godinu i čuli ste kad je direktor Drobnjak rekao to sigurno, dakle ide i ovaj ćemo put u potpunosti revitalizovati, a ovaj deo nastaviti naredne godine. Ima nekih 200 metara ka ovom jednom levom kraku kad idete ka ovoj raskrsnici i ostatak za sljedeću godinu nastaviti ka ovom desnom kraku, ka ovoj obilaznici koja ponovo izlazi dole, ili kako ljudi kažu ovdje, ka ovom kružnom putu koji ponovo izlazi na ovaj put od Milorca preko Joševa ka Ljubiniću, i to je neki plan. Isto to iza Vrhovine, dakle mi sad nastavljamo novim asfaltom nekih tamo 500 nešto metara, ali onaj prvi deo je jako loš. Međutim, nismo uspjeli, sva ta neka administracija i proces dobijanja saglasnosti da se to uradi, 20 nešto miliona to vredi, toga se sećam, su predugo trajali i ostalo je za proleće, ali da ljudi prosto znaju to, će biti sigurno urađeno, jer nećemo da uradimo asfalta da do njega ljudi treba da dolete. Dakle, ići će to nekim svojim redom, ali jedno je izgradnja, drugo je održavanje. Ovo je izgradnja, za izgradnju smo imali i sredstva i saglasnosti, a za održavanje to nešto sporije išlo i bit će sigurno i to obavljeno. Tako da, eto, nadam se su ljudi zadovoljni. Koliko sam čuo ovdje u Joševi, pa poprilično dugo godina se nije ništa radilo. Evo sada prilike da i oni dobiju deo infrastrukture koji njima omogućava da neuporedivo bolje žive. To je prva opštinska vlast koja je obećala i uradila nešto u ovom selu. Šta 87. Pa znači mnogo, mnogo, jer ovdje mnogo dece ima i narod ne veruje više ni u vlast, ni u šta, je stalno obećanja, nikad ništa ne uradi se. Međutim, nisu ni izbori u toku, nije ništa, ali uradilo je se nešto. Mi smo to obećanje dobili u junu mjesecu, pomerilo je se do sad, trebali su u avgustu, ali urađeno je 501 metar. Imaju planovi za dalje rad, dole je terensko igralište početo da se radi i to će završiti. Znači, sve u svemu napredujemo. Zaseok levo je Brkići, a zaseok desno su Mitrovići. Taj zaseok Mitrovići kruži ponovo na zaseok Tešići i izlazi na glavni put. Koliko dugo niste dobili? 87. glavni put prošao. Od 87. nijedan kamen asfalta nije stigao u Joševu. Presipali smo sa šoderom, sa Kolubare, to smo dosta uradili zemljanih puteva. Na kopovima Kolubare i Tamnave iskopane veće količine od planiranih. Na 4 površinska kopa Kolubara od početka 2015. godine do kraja novembra iskopano je 25,8 miliona tona uglja, što je oko 1,3% više od plana. A na kopu Tamnava Zapadno polje, koji je u prošlogodišnjim poplavama najteže prošao, u prvih 11 mjeseci proizvedeno je 10,4 miliona tona lignita. To je čak za 20% bolji rezultat od planiranog. Prelazimo na ostale teme. U Valjevu održana godišnja skupština regionalne privredne komore i u narednom mandatu prvi čovjek ove regionalne privredne organizacije bit će Aleksandar Rajevac. Prilog pripremio kolega Dejan Davidović.
Više od tri decenije u svetu građevinarstva, 12 godina na čelu preduzeća SET koje se bavi projektovanjem i izgradnjom građevinskih objekata u oblasti niskogradnje i visokogradnje, a u ovom periodu pod njenim rukovodstvom realizovano je 80 različitih projekata i izgrađeno 30 objekata. Milenca Srećković ove godine je dobitnica nagrade za najbolju ženu preduzetnicu koju dodeljuje Regionalna privredna komora Valjeva. Mogu da vam kažem da je sad mnogo bolje za žene. A kad sam počinjala da radim, bila sam vrlo često jedina žena na sastancima, na gradilištima i tako dalje. Sad je sve više prisutna žena. Žene su sve više i u takvim oblastima kao što je građevinarstvo, a da ne govorim i u drugim oblastima. I mislim da je kod nas praktično povoljni su uslovi za poslovanje žena u smislu toga da se one školuju, da rade i da mogu da ostvare svoje poslovne ambicije. Mislim da je najveći problem kad su u pitanju žene, to je u sredinama u kojima one nemaju adekvatne mogućnosti da se školuju i da ostvare sebe u svojoj mladosti. I onda kad se ne dođe do nekog određenog zanimanja, do nekog svog poslovnog statusa, da se može biti ekonomski nezavisan, tad je vrlo veliki problem. Po oceni žirija u ovoj godini nagrada za kontinuitet u proizvodnji pripala je preduzeću Jugokop Podrinji iz Šapca. Najbolji neto izvoznik je italijanska kompanija Vali, a najbolji preduzetnici su Jovo Sekulić iz Osečine i Milan Teodorović iz Šapca. Najbolja mikroprivredna društva su Mlekara Kačarević iz Mionice, turistička agencija Gučevo Travel iz Loznice. Godišnja nagrada za najbolju zemljoradničku zadrugu ove godine pripala je zemljoradničkoj zadruzi Zon iz Valjeva, dok je najbolje poljoprivredno gazdinstvo Milinka Beluševića iz Prijezdića, gde je u 2014. godini proizvedeno 170.000 litara mleka. Pa uslovi nisu idealni, koristi se i mnogo i raznih sredstava da se to dođe do toga, razumete, mnogo rada. Preduzeće Gorenje je proglašeno za najbolje veliko privredno društvo. Priznanje za najbolja srednja privredna društva pripala su preduzećima Rauh Serbije iz Koceljeve, Alternativi Medika iz Loznice i Valjevskoj pivari. Za najbolja mala privredna društva nagrade su pripale Valjevskoj eroziji, Autocentru Petrović iz Šapca i Infofin iz Loznice. Zahvaljujem Privrednoj komori Valjevo, koja, moram reći, dobro radi. To dobro neka bude 3+, neka sljedeći godini oni zasluže od nas neku bolju nagradu, četvorku ili peticu. I neka sljedeće godine Privredna komora, slušajući nas privrednike, naročito što pozdravljam kao dobru inicijativu kroz savete za privredu koje ste osnovali u ova naša tri grada, predlažem da se osnoji ovih ostalih 11 opština koliko ih ovdje ima, da slušajući privrednike prema vladi i prema lokalnim samoupravama poteče mnogo više predloga, a da vlada ne čeka nekoliko godina da ono što je dobro i usvoji i reši. Nagradne privredne komore Valjevo za najbolje poslove i preduzetničke rezultate dodeljuju se 35 godina. Ja sam se iznenadio obilazeći po terenu neke firme. Negde je to mnogo loše nego što vam se čini, lošije uopšte. Međutim, postoje firme kao što je firma koja je dobila Alternativa Medika, gde sam se ja naprosto iznenadio i mi žirija, kad smo vidjeli da u jednom selu, u nekoj planinskoj zabiti, što bi mi rekli, postoji takva firma koja je tako organizovana po svjetskim principima, da smo se mi naprosto iznenadili. Izuzetno veliko iznenađenje za mene je bio Jugokop Šabac. Iako ja živim u Šabcu, jednostavno nisam znao da su toliki dometi Jugokopa, da je toliko uloženo u opremu, da su to sve njihova sredstva, da to nisu kreditna sredstva, da je to za mene bilo iznenađenje. Sve u svemu, čini mi se da smo mi mnogo bolji nego što sami mislimo. Nažalost, postoje firme koje iz raznih razloga ne posluju onako kako bi mi svi željeli. Ali čini mi se da mi pomalo zaboravljamo na kvalitet u organizaciji, na praćenje svjetskih trendova, na praćenje kvaliteta uopšte i organizacije. I čini mi se da malo pridajemo pažnje edukaciji ljudi, da smo ostali na nekim starim vremenima. Ljudi misle naprosto kada završe fakultet da je to dovoljno.
ne edukuju se više i tako sve više zaostajemo za svetom i u znanju i u opremljenosti i to nas očigledno košta. Posebna nagrada za unapređenje kvaliteta i zaštite životne sredine pripadala je valjevskom preduzeću Enel, dok je šabačka firma TIK Kurila dobila nagradu za društveno odgovorno poslovanje. Pratite Dnevnik televizije 3M. Ministarstvo privrede Republike Srbije raspisalo je javni poziv za dodelu bespovratnih sredstava u okviru programa podrške malim preduzećima za nabavku opreme. Ukupna sredstva predviđena programom iznose 200 miliona dinara. Privredni subjekti koji ispune uslove i kojima poslovne banke odobre kredit imaju pravo na sufinansiranje do 25% troškova nabavke opreme. Iznos odobrene bespovratne pomoći po privrednom subjektu ne može biti manji od 250.000, niti veći od 2,5 miliona dinara. Program sprovodi Ministarstvo privrede u saradnji sa Nacionalnom agencijom za regionalni razvoj i odobrenim poslovnim bankama. Opšti cilj je povećanje konkurentnosti privrednih subjekata, unapređenje njihovog poslovanja i internacionalizacije, kao i otvaranje novih radnih mesta kroz investicije i opremu. Država će sufinansirati nabavku nove proizvodne opreme i mašina, polovne opreme i mašina ne starijih od 5 godina, kao i novih delova, specijalizovanih alata za mašine ili drugih kapitalnih dobara koja će se iskoristiti kako bi se stavile u pogon neiskorišćene mašine i oprema koje proizvode razmenjiva dobra. Pravo da se prijave na konkurs za bespovratna sredstva imaju mikro ili mala pravna lica i preduzetnici koji vode dvojno knjigovodstvo uz uslove da nad njima nije pokrenut stečajni ili postupak likvidacije, da su izmirili dospele obaveze javnih prihoda, da su u većinskom privatnom vlasništvu, da je svrha i namena investiranja u opremu u skladu sa prirodom delatnosti subjekta, da u tekućoj fiskalnoj i u prethodne 2 godine nisu primili državnu pomoć, čija bi visina zajedno sa traženim sredstvima prekoračila iznos od 200.000 evra u dinarskoj protivrednosti i drugi uslovi. Pravo na bespovratna sredstva nemaju subjekti koji obavljaju delatnost u sektorima primarne poljoprivredne proizvodnje, trgovine, proizvodnje i prodaje oružja i vojne opreme, potom organizovanja igara na sreću i sličnih delatnosti, proizvodnje čelika i sintetičkih vlakana i vađenje uglja, kao i proizvodnje i prometa bilo kojih proizvoda ili aktivnosti koje su prema domaćim propisima ili međunarodnim konvencijama zabranjeni. Finansijski okvir ponuđenog aranžmana je takav da subjekti koji ispune uslove kojima banke uslovno odobre kredit imaju pravo na sufinansiranje 25% u troškovima nabavke opreme uz obavezu da obezbede 5% sopstvenog učešća, dok će preostalih 70% vrednosti investicije predstavljati kredit poslovne banke uključene u realizaciju ovog programa. Javni poziv je otvoren dok se ne utroše raspoloživa sredstva u iznosu od 200 miliona dinara. Dinar danas miruje i zvanični srednji kurs iznosi 122,27 dinara za 1 euro, objavila Narodna banka Srbije. Nacionalna valuta prema zajedničkoj valuti eurozone vredi 1,5% manje nego pre mjesec dana i 0,1% manje u odnosu na isti period prošle godine. Stigli smo do biometeorološke prognoze. Biometeorološke prilike danas nepovoljno utiču na većinu hronično obolelih. Neraspoloženje, bolovi u kostima, glavobolja su moguće meteoropatske reakcije. Preporučuje se adekvatno odevanje u skladu sa očekivanim dnevnim temperaturama kao i dodatna pažnja u saobraćaju. Vreme promenljivo oblačno i hladno. Živa na termometru nije prelazila drugi podeok. Pratili ste Dnevnik televizije 3M i danas su sa vama u ovoj informativnoj emisiji bili Milutina Fajlović i Milica Marković. Hvala na gledanju.